Vidi se, aj živ ali je. Aj. Oh. Kip Milenković. Pusti se, rado, rešio. Ale lajbo go. Lajbo. Opa. Jose Mario! Opa. Opa. Ljudi moji, pogledajte taj prijem izvaredan. To je to. Nema grečke! Debakl Fiorentine na svom stadionu. Lepo igra, nije, evo na doda. Yeah. Čijema, da se ne razbije. Svako trpita! Šokanski! Real Sociedad Šerif, kakav meč nešče. Jo. 1-0 vodi Real Sociedad. Strelac je Isak. Prvi stiže do gola. Pa ne možemo reći da nije što stvarno dobro. Trči Silva. Idemo bre, Isak. Dobar pas Silve. Stoper nije. Ovo je opasan napad. Jedan gol menja sve. Opa, kako su ovo akcije Šerifa? Šta se ovdje dešava? Kakva! A, nevjerojatno. Ne može, suzna. I uklidu, i šta uradiš ovdje? Opasno je ovo, kako je dozvoljeno da primi tu loptu? Pa nemoj tu da mu dozvoljeno, pa mogu! Vinjak je učinio svoje! Vole ovo, bra. Nema više vremena, dva gola Isaka, Castañeda i Bizjak za lakši put Šerifa do četvrt finala. Ne bi čudo Šerif da osvoji. 2-7, dva šuta sam imao na gledu. Ostavi me baš u maju. Jedan gol! Da li je moguće da se ovo desa? Ja tebe da napijem, ja sebe napijem. Azmoon, može li Azmoon? A nemoj, brate, nemoj! Azmoon! Pa šta se ovo desao? Ima Azmoona lošeg da ovdje zagradio, ali nesporadu mandante i sisti. Ajmo bre, idemo! Koga je dao? Germain! Tako je bre, Germain! Ne! Džuba! Azmoon 4! To je Celta! Dao je ono me! I to golma nije mogao da pročiti. I na kraju 4-1 za Zenit. Azmoon je uhvatio loptu. Ne daje sudiji, hoće da je nosi kući. Činio sam čuda, dobio sam kuma. Pa nema ni ofsajda. Kako nema? Kako nema ofsajda? Hoću var, ovdje je bio ofsajd. Akcije iz udbenika. Opa. Dinđule. Pa nemoguće. Opa, dinđule! Da zavolim opet ludom. Ode Atalanta na 2-0, pa ja ne znam.
da li je Vinjak ili šta li je došao tamo da blokira. Pa glavata da ovdje pogleda. Pa pogleda on čovjek lego prije. Ajmo bre! Idemo bre! 3-1! Kako se rade kao u cijeli Ligi šampiona, bre? Bravo, bre! Muke sa Olimpijakosom, muke sa štoperima, golmanom i ostalim. Gdje je Vaksović? Pa 5-1, ovo je očekivano, Očekivano. Joj. Jeben si Vinjak. Molim vas na obostaviju pošaljite ovoga. Šta bi ovo veće, nego še no molim te, ovo je proleteo. Nema pao, ali ne može. Pa da li ovo mogu, pa daj ispucaj to pičku, pa ispucaj, pa nemoj. Ovo je 6-1, najveća pobjeda u istoriji Lige Evrope, 98. minut, pa mogu sudija pustiš 100 minuta da igraju. Da daju još i sedmi nek daju, evo, moguće ovo. Pa ne mogu da verujem, najista ovo. Još jednu da odigramo. I da idemo u kafanu. A? Opasno. Na puti se, majke, ti ga nabijem. Sterlingske. Očekivano, ali jebi ga. Trudio se. Ajmo, Hradecki. Branim 100%, vidjet ću. Ne sam ti rekao. 2-0 za City. Gdje je Brojner? Pa nije ovo bio penal, bre, vidi bre. Ta comba bio tu. Ajmo bre, Diaby, trči bre. Trči Diaby! Idemo Diaby! Bravo bre! To je to bre! E, prizorite kako ima pijan. To ne pare, danas to svoje. Što to? Nemo. Neko bi rekao logično. Aoj, što nije dodao? Juri ga. Brani bre! Kako odbrana! Vi ga podim ti igra. Zinchenko! Opa! Čekićemo! Kakav šmekerski posle, Zinchenko ovdje pokušao. Pogledajte ovo! Vidio! Expectation. And it's played forward. Now it's Kane. It could be in here. Kane! What a wonderful goal! Well, let me assure you that scoring just before half time is always a real treat. And when it's one of your top talents who delivers it, it just seems to fuel confidence that little bit more. The vision wonderful, the technique perfect. Oh look, the keeper didn't know where he was coming or going in the end, and he just got lost.
victory. Your final thoughts, Jim? Well, a result which owed much to Brian. Welcome to our coverage of the first day of the competition. This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about. Maybe it's their time. Ibrahimovic. Chance! He's delivered all right! The breakthrough strike! That was easy. Almost too the danger was lurking, and the finish was made a lot easier. Rangers left with a mountain to climb. No option now. Off for such a timid, docile display.